Predstavnici kompanije Japan Tobacco International obišli su renovirane prostorije doma penzionera Jovan Stajić u Golubincima. Ova kompanija je u saradnji sa mesnom zajednicom Golubinci i opštinom Stara Pazova uložila značajna sredstva u rekonstrukciju i opremanje prostora za najstarije sugrađane. Naše drage goste iz Sente, sve pozdravljam što su nam ovo uredili ovako. Kompanija Japan Tobacco International, pogon u Senti, ovim doprinosom lokalnoj zajednici pokazuje visok nivo društvene odgovornosti prema sredinama odakle su proizvođači sa kojima imaju uspešnu saradnju. Željko Anić, menadžer prodaje, je istakao zadovoljstvo što se pomaže najstarijim meštanima, uvažavajući činjenicu da petinu stanovništva Srbije čine penzioneri. Drago nam je što možemo da pomognemo lokalnoj samoupravi i penzionerima iz Srema. Znači to iz Srema, zato što u Sremu imamo mi veliki broj proizvođača sa kojima imamo uspešnu saradnju. Predsjednik mesne zajednice Golubinci Mirko Jovanović se zahvalio donatorima, istakavši značaj saradnje lokalnih vlasti i ove kompanije. Opština Stara Pazova i Direkcija za izgradnju su uložile oko 7 miliona dinara za izgradnju ovog objekta i stare škole, to je biblioteke. Moram da vam kažem, još niste znali informaciju da je mesna zajednica učestvovala u investiranju ovoga. Mesna zajednica 1,5 milijuna dinara uložila u ovaj objekat. I naravno, kao šlag na tortu, Japan Tobacco je odradio ovaj zadnji deo, ovaj faktički najlepši deo koji se vidi ovdje. Značaj renoviranog prostora je utoliko veći jer se pored doma penzionera u njemu nalazi i mesna biblioteka.